volimo vidjeti trocifreni broj na kontu Spartaka na ovom semaforu. Popović ponovo leđima igra protiv svog čuvara, otvara za Drakulića koji se diže za tri pa je pogađa Drakulić! Još jedna trojka kapitena Spartaka, Drakulić, samo da vidimo, 17. njegov poen sa linije za 3 poena. 5 od 8, opa cupa. Podsećamo na onaj meč protiv Sloge u Kraljevu kada je 36 poena bacio i Sporet i televizor, i televizor, a boga mi ovaj zamrzivač. I našeg službenog Juga. I to Slobodin zamrzivač, onaj iz 83. Onaj 6 sa 4. Onaj. 6 sa 4. Made in by Obod iz Cetinja. Ili kako se već zvaše ta fabrika? Mešćini Obod.